Upoznajte Sinj, grad vitezova alkara i najpoznatijeg marijanskog svetišta u Dalmaciji. Gradom dominira crkva u kojoj se nalazi slika čudotvorne Gospe Sinjske, koja se može ubrojiti među ljepše slike u kršćanskoj umjetnosti. Na kamenoj litici tvrđave grada, do koje vode postaje križnoga puta, postavljen je brončani kip Gospe, odakle se pruža pogled na najveći dio Sinja okruženog planinama Dinara, Svilaja i Kamešnica, te na Sinjsko polje koje presjeca rijeka Cetina. Sinjani su utemeljili vitešku igru Alku, koja se od 2010. nalazi na reprezentativnoj listi UNESCO-ve baštine. Posjetite Muzej Sinjske alke i upoznajte bogatu povijest Alke i Sinja. U šetnji muzeju mogu se razgledati originalne odore, oprema i oružje sinjskih alkara, alkarski statuti i pravilnici, te brojne fotografije u modernom digitalnom obliku. U spomeničkom objektu Palacini, koji je dio povijesnog sklopa s obližnjom tvrđavicom Kamičak, smjestio se još jedan sinjski dragulj vrijedan razgleda, Muzej Cetinske krajine. Stalni postav Muzeja Cetinske krajine u Sinju prikazuje međuovisnost i sinergiju krajolika i zajednice koja ga nastanjuje. Ne propustite pogledati arheološku zbirku Franjevačkog samostana, koja je jedna od najstarijih i najvrijednijih u Hrvatskoj. Da se malo odmorite od istraživanja, popijte kavu na popularnoj pijaci s brojnim Sinjanima i uživajte u lijepom danu i utiscima. Sinj je i idealno mjesto za aktivni odmor i aktivnosti na otvorenome. Biciklizam, jahanje na konjima, padobranstvo, pješačenje ili planinarenje odvešće vas u prekrasne i neistražene krajolike sinjskog reljefa i zaštićene krajobraze Sutinu i Rumin. Brojna druga sportska infrastruktura vam je na raspolaganju, poput hipodroma, igrališta, dvorana, atletskih staza, tenis terena i gradskog bazena olimpijskih dimenzija. Volite li više vodene sportove, Cetina, dalmatinska krška ljepotica, idealna je i za bajkovito iskustvo kanu safarija. Prepustite se mirnom toku, uživajte na svježem zraku i netaknutoj prirodi. Želite li još malo više avanture? Adrenalinske off-road vožnje su pravi odabir za vas. Doživite spoj prirode i avanturizma koji ćete dugo pamtiti. Sinj i Cetinska krajina su pravi raj za gurmane, poznati po vrlo ukusnim i jedinstvenim jelima. Osim sinjskih arambaša, uvijek gostoljubivi Sinjani rado će ponuditi i razne delicije, te mnoge specijalitete karakteristične za Dalmatinsku zagoru. Bilo da ste u potrazi za zabavom, specifičnim okusima i mirisima kuhinje ili pak u otkrivanju ljepota prirode, dođite u Sinj i upoznajte ljude velikog srca koji će vaš boravak učiniti nezaboravnim.